U najstarijoj pirotskoj osnovnoj školi prošle godine je oko 90% upisanih prvaka za polazak u školu prijavljeno elektronski. Roditelji sve više upisuju decu elektronskim putem preko sajta škole ili e-uprave. Nakon upisa i obrade podataka, stručni saradnici škole, pedagog, psiholog, prave organizaciju rada za testiranje. Testiranje u osnovnim školama od 1. aprila. Na nivou države je u 2021. godini bilo oko 40.000 elektronskih zahteva za upis. Elektronski upis prvaka u Srbiji se realizuje treću godinu za redom preko portala e-uprava. Tu postoji detaljno uputstvo, vrlo je jednostavno, biraju školu koju žele, da im njihovo dete pohađa, odnosno teritorijalno koju pripadaju. Jedino u slučaju kada su podneli molbu do 1. februara u skladu sa zakonom i čekaju odgovor škole do 30. aprila, tada ne mogu izvršiti. Ukoliko im škola odgovori, mogu izvršiti upis. Nije neophodno da odlaze da uzimaju bilo kakvu dokumentaciju iz drugih institucija, već jednostavno sve se elektronski preuzima. Podrška roditeljima i kroz kontakt centar. Roditelji se mogu obratiti na kontakt centar 011 73 50 557 i svako radno dana od 8 do 15 i dobiti informacije i podršku ukoliko im je neophodno za sam upis. Naravno, mogu se obratiti i školama. Novi način upisa ne potire do sadašnji. Ima dosta, rekao sam oko 10% roditelja koji iz bilo kog razloga ne mogu da koriste te elektronske medije, da mogu da dođu u školu i lično upišu dete. U Pirotu bi u školskim klupama od septembra trebalo da bude oko 415 učenika prvog razreda. Toliko je dece koje završavaju obavezni predškolski program, kaže gradski prosvetni inspektor Dušan Spasić. Prema broju đaka sadašnjeg četvrtog razreda, čiji će učitelji biti učitelji nove generacije prvaka, ne bi trebalo da bude tehnoloških viškova u gradu među nastavnicima razredne nastave, navodi Spasić. Osmi razred završava 471 učenik, u prvom je 409. To pokazuje i da se nastavlja blagi pad smanjenja đaka u osnovnim školama, navodi Spasić i dodaje da je sve manje dece i u seoskim sredinama.